يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da neki beduin došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i upitao ga: O Božji poslaniće, uputi me na djelo koje ako ga uradim ući ću u džennet. On mu odgovori: Da obožavaš Allaha ne pripisujući mu druga, da obavljaš namaz, daješ zekijat i postiš Ramazan. Beduin tada reče: Tako mi onoga u čijoj ruci moj život, ja na ovo ništa dodati neću. Tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: Kome pričinjava zadovoljstvo da gleda u jednog stanovnika dženeta, neka pogleda u ovoga. رجل قد جمع الإحسان بالحكمة